Rusija je mobilisala 50.000 vojnika, uključujući trupe iz Severne Koreje, kako bi povratila Kursku oblast, pre nego što Donald Trump preuzme funkciju predsjednika SAD u januaru. Oko 12.000 severnokorejskih regruta bit će uključeno u borbe u toj regiji. Ukrajinske snage se suočavaju sa velikim pritiscima jer strahuju od prvih poteza novog američkog lidera, zbog čega pokušavaju da obezbede što više vojnih resursa. Zima dodatno otežava situaciju na frontu. Ukrajinski vrhovni komandant Oleksandar Sirski izjavio je da su desetine hiljada neprijateljskih vojnika stigle u Kursk, kako bi isterale ukrajinske snage, što izaziva zabrinutost na zapadu zbog moguće eskalacije sukoba. Saveznici iz NATO-a veruju da Putin želi da povrati teritoriju koju je Ukrajina zauzela u avgustu, pre nego što Trump postane predsjednik. Rusija je već povratila deo teritorije u Kursku. Ukrajina je s druge strane pod velikim pritiskom da obezbedi dodatnu vojnu pomoć i stvori što bolju poziciju za mogući mirovni sporazum, jer se smanjuje vreme do Trumpove inauguracije, što bi moglo značajno promijeniti dinamiku sukoba, piše portal Blitz.rs.